Dinar je za 0,9% slabiji nego na početku godine, a za 0,5% jači nego pre mjesec dana, a za 2,2% slabiji nego pre godinu dana. Domaća valuta je bila najjača u ovoj godini 4. januara, kada je kurs bio 121,51 dinar za euro, a najslabija 25. februara, kada je 1 euro koštao 123,53 dinara. Narodna banka Srbije je ove godine na međubankarskom deviznom tržištu ukupno prodala 565 miliona evra, a kupila 10 miliona evra kako bi sprečila veće dnevne promjene kursa. Slijedi detaljniji pregled kursne liste za ponedjeljak 4. april. Najmanje dinara za prodat evro danas biste dobili u AIK banci 119,10, dok biste najviše dinara dobili u Poštanskoj štedionici 121,56. Pri kupovini evra najviše dinara uzimala je ProKredit banka 125,24, dok je najpovoljnija za kupovinu evropske valute bila banka Poštanska štedionica 123,71 dinar za 1 euro. U menjačnicama u gradu euro je otkupljivan za 122,43, dok je prodavan za 123,17 dinara. Za američki dolar danas je najmanje dinara nudila banka Intesa 102,46, dok je najpovoljniji kurs za prodaju imala NLB banka 105,92 dinara za dolar. Pri kupovini američke valute najviše dinara trebalo je izdvojiti u banci Intesa 113,25, dok je najpovoljnija za kupovinu bila NLB banka 109,80 dinara za 1 dolar. Za švajcarski franak najmanje dinara nudila je Komercijalna banka 106,77, dok je najpovoljnija za prodaju bila NLB banka 110,37 dinara za franak. Najmanje dinara pri kupovini franka trebalo je izdvojiti u Raiffeisen banci 113,85, dok je OTP banka za 4 dinara i 16 para bila skuplja 118,01 dinar za 1 franak.